Centar za socijalni rad Smederevo organizovat će tokom tri dana vikenda u regionalnom centru treći stručno-naučni skup sa međunarodnim učešćem, aktuelnosti u edukaciji i rehabilitaciji osoba sa smetnjama u razvoju. Asfaltiranjem desne kolovozne trake završena je sanacija gornjeg asfaltnog sloja u Karađorđevoj ulici. Na novoj crkvi Svetog Nikolu u Lugavčini postavlja se krov od bakarnog lima. Sredstvo u vrednosti od 3 miliona dinara za ovu investiciju obezbedila je lokalna samouprava. Srednjoškolci do 7. decembra mogu da se prijave na konkurs za naučno-obrazovne programe Petnice u narednoj godini. Udruženje likovnih i primenjenih umetnika Ulaz otvara izložbu radova svojih članova u 19 časova u holu zgrade gradske uprave Smederevo. Predstavnici Rotari kluba iz Smederevo organizovali su humanitarno veče, sa kojeg će sav prihod biti uplaćen za modernizaciju galerije savremene umetnosti na gradskom trgu u Smederevu. Društvo pčelara Smederevo organizuje 6. regionalno savjetovanje pčelara Podunavskog okruga u subotu sa početkom u 10 časova u sali Skupštine grada. Za pravoslavne vernike počinje 6. nedeljni božićni post koji prethodi najradosnijem hrišćanskom prazniku rođenju Isusa Hrista Božiću. Drugi turnir u okviru škole Šaha biće održan u subotu u osnovnoj školi Jovan Jovanović Zmaj sa početkom u 11 časova. Košarkaši Smederevo u subotu na svom terenu u gradskoj dvorani u derbiju 8. kola Košarkaške lige Srbije dočekuju tim Konstantina iz Niša. Javno komunalno preduzeće Vodovod obaveštava korisnike distribucionog sistema da će u subotu od 10 do 14 sati biti izvršeno plansko ispiranje atmosferske kanalizacije u ulici doktora Jovana Cvića. Zbog navedenog će u pomenutom periodu biti zatvorena ulica za saobraćaj. Danas malo toplije i promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima, duvaće umeren jugoistočni vetar, pritisak iznad normale, maksimalna temperatura do 9 stepeni.